svečano, dostojanstveno i ponosno. Republika Srpska nizu manifestacija širom Srpske obilježila 24 godine postojanja. I to nakon apelacije bošnjačkog člana predsjedništva Bakira Izetbegovića i odluke Ustavnog suda BiH o neustavnosti 9. januara. Zamislite državu koju je sud uzima za pravo da odlučuje o slobodi cijele jedne republike. Zamislite sud koji je umislio da je matični ured u kojem će Republika Srpska tražiti svoj rodni list. Pa mi slobodu nismo dobili na sud. Ne tražimo je na sud. I neće nam je sud ni oduzeti. Možeš da sačuvaš. Republika Srpska 8 mjeseci kasnije održala je referendum kojeg su se mnogi pribojavali. Svaki potez napravljen tih dana pomno su pratili u federaciji, regionu, ali i u međunarodni faktori. Upravo onim mjesecima su osporavali rezultate referenduma na kom su građani odlučili da 9. januar ostaje dan Republike. Nedelju dana poslije na lokalnim izborima donijeli su još jednu odluku. Više od 40 načelnika i gradonačelnika izabrano je iz koalicije okupljene oko SNSD-a. Republika Srpska je u 7 dana 2 puta pobjedila. Demokratičnost i način na koji narod Republike Srpske reagovao zaista samo može da impresionira i da mu se čestite. Ovih dana ćemo analizirati rezultate, vidjeti o čemu se radi, koliki uticaj je čega na ovako loš rezultat i praktično pokrenuti odgovornost unutar stranke za sve nivoe, počevši od mene. A sud BiH dobio je novog predsjednika Ranka Debevca. Ovom događaju prethodili su pritisci Bakira Izetbegovića na Visoki sudski i tužilački savjet izjavama da predsjednik suda BiH ponovo mora biti Bošnjak. U okviru ocjene koje je dobio, gospodin Ranko Debevac je bio rangiran kao prvi na rang listi od svih kandidata koji su se prijavili na konkurs i zbog toga je bio i u prijedlogu podvijeća, a zatim je bio jeli, i izglasan na samom slavnoj sjednici vijeća. Tim izborom povrijeđen je princip proporcionalne zastupljenosti i ravnopravnosti konstitutivnih naroda. 2016. obilježile su dodatne tenzije na relaciji BiH-Hrvatska. Hapšenje bivših pripadnika HVO-a zbog zločina nad Srbima u Orašju podigao je hrvatski vrh na noge. Nešto kasnije BiH su u medijima okarakterisali kao centar ekstremizma. Istovremeno eskaliralo je ustaštvo potvrđeno natpisom za dom spremni u centru Jasenovca. Hrvatska predsjednica se doduše izvinila, ali ne za ove događaje, već što je djeci u Dubrovniku podijelilo srpske čokoladice.